U Paljanskom domu zdravlja ovih dana je povećan broj pacijenata sa respiratornim infekcijama koje karakterišu simptomi slični gripu, ali je riječ o prehladama koje su karakteristične za ovaj period godine, praćen padom temperature i promjenjivim meteorološkim uslovima. Do sada, kažu, u domu zdravlja Pale nisu imali pacijenata oboljelih od gripa. Povećan broj pacijenata postoji, ali ja bi željela reći da pacijenti koji zaista nemaju potrebe da idu u ljekaru sa nekim bolom u ždrijelu, a da nemaju povećanu temperaturu i opštu slabost, ne moraju ići ljekaru i ne idu u apoteku po antibiotike. U narodu je nekako, postoji vjerovanje da je antibiotik lijek za sve. To je velika greška. Ja ponovo apelujem da se ne treba antibiotik uzimati bez potrebe i bez propisivanja lijeka, jer postoji sve veća rezistencija, otpornost bakterija na antibiotike, pa će sami sebe dovesti u situaciju kod velike upotrebe antibiotika da sutra, ako budu imali neku ozbiljnu bakterijsku infekciju, neće naći antibiotik koji će biti otporan na te bakterije. U slučaju prehlade, dakle, najprije pokušati sa toplim napicima i vitaminima. Dosta C vitamina, voća, lagano ishranu, ali najviše toplih napitaka. To su čajevi sa dosta C vitamina. Ljekarsku pomoć ipak treba potražiti u slučaju da simptomi prehlade budu praćeni i povišenom temperaturom. Ako ta temperatura potraje duže od 2-3 dana, onda obavezno treba doći ljekaru. Sredinom novembra trebalo bi da počne i vakcinacija protiv gripa. Dom zdravlja Pale početkom narednog mjeseca od Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske dobit će određeni broj vakcina. Koje možemo dati samo određenim pacijentima, hroničarima, ljudima oboljelim od karcinoma, od dijabetesa koji su na inzulinu i slično. I mi napravimo svakako spiskove po timovima, dostavimo regionalnom zavodu, opravdamo sve te upotrebljene vakcine i na taj način vršimo imunizaciju. I svim ostalim građanima, pogotovo starije životne dobi i hroničnim bolesnicima, ljekari savjetuju da se vakcinišu protiv gripa. Vakcinu će moći da nabave u apotekama po cijeni od oko 18 maraka. U Domu zdravlja Pale bit će proveden proces imunizacije.